Ja sam Lucija i studentica sam talijanskog jezika i povijesti umjetnosti na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. Bila sam na Erasmusu u Italiji, u gradu Macerata i mogu reći da bi to bilo stvarno jedno prekrasno iskustvo i svima bih preporučila da jednom odu. Pogotovo studentima koji studiraju jezik, jer je meni taj jedan semestar života u stranoj zemlji stvarno pomogao da poboljšam svoje jezične kompetencije i jako mi je drago da sam se odlučila za taj korak. To iskustvo stvarno mi je pomoglo da se osamostalim. Upoznala sam jako puno ljudi iz cijelog svijeta i shvatila sam zapravo koja je važnost poznavanja drugih kultura i koliko nam to može pomoći da postanemo otvorenije osobe. Naučila sam puno toga o sebi, naučila sam živjeti sama. Imala sam 3 odlična cimera i stvarno ne bih mijenjala to iskustvo za ništa drugo.